O tome sam govorio prije nove godine, sad je prošla nova godina, srpska nova godina, sve je prošla. Idemo u novi ciklus. I, dakle, govorio sam o pismu koji je Borel uputio hrvatskom gejša Grliću, koji o tome ne želi govoriti. Dakle, skriva to, kako se nekad govorilo, nemojte mi krivo sad, kako da Matinac Luluk Čer, dakle, ušao pitu. Ono, ne želi da itko to vidi. Dakle, to pismo koje mu je Borel u ime Europske unije, to nije privatno pismo, i mi ga imamo, i mislim da je objavljeno jučer u jednim novinama, ali nije dorečeno objavljeno. U tom pismu, dakle, visoki predstavnik Europske unije za sigurnost i vanjsku politiku, ministru vanjskih poslova Hrvatske, dakle, moje zemlje, vaše zemlje, odgovara jednim bezobraznim, dakle, serijom bezobraznih laži i izmišljotina. I to potpisuje. I ne može to biti izgovor, to su mi pripremili. To je potpis. To je kao kad ja nekog odlikujem. Pa odlikujem, ne znam, više strkog ubojicu i silovatelja, na primjer, ne do bog, i onda kažem, to su mi pripremili. Moj problem. Međutim, odlikuje se dosta ljudi. A takva pisma Borel ne piše svaki dan. Njega je ministar jedne države, članice Europske unije i NATO-a, zatražio da Hrvatska pristupi operaciji Altea u BiH. Simbolički, samo ono da se zna da možemo. I dobio je odgovor u kojem Borel laže. Ok, ne mogu drugčije, ne mogu drugu riječ upotrijebiti. Laže, dakle, izmišlja sadržaj rezolucije UN-a iz srpnja 2004. To o čemu on govori tamo uopće ne piše. I izmišlja sadržaj, laže o sadržaju odluke vijeća iz isto 2004. godine, kojom se proglašava operacija Altea, u kojoj stoji izričito u članku 11 da u njoj može sudjelovati tko hoće. Odnosno, podrazumijeva se da može tko hoće ako je član Europske unije. Danska je izuzeta tradicionalno zbog svog specifičnog položaja u europskoj sigurnosnoj obrambenoj politici iz tog vremena, danas manje. A svima onima koji nisu članovi Europske unije, ali su europske države članovi NATO, a Hrvatska je i jedno i drugo, za njih stoji da može ako hoće. If they will so. If they wish so. Točka. I nama treba odobrenje Borela ili von der Leyen. Dakle, tretira nas se kao zadnje bezveznjake. Ali zadnje od zadnjih. Drsko ti se laže u lice i ti na to ne reagiraš. To pismo je došlo do mene. Dakle, ja ne bi komunicirao sa visokim predstavnikom, jer bez obzira što sam predsjednik male Hrvatske, to ipak nije dovoljno visoka razina za mene. Ali bi na takvo pismo reagirao istog trenutka i rekao mu, lažeš, daj ostavku. Dakle, ne pogriješio si, nego lažeš, jer mi prodaš maglu. Jer se zakrivaš nekim velikim, onom mudrim tezama i divnim bombicama. Ne možemo li bi bilo protivno međunarodnom pravu, to pismo je objavljeno, pročitajte ga. Dajte si truda, pročitajte rezoluciju vijeća sigurnosti i pročitajte, dakle, analog...